U prethodna 24 sata u Gornji Milanovac stiglo je 9 rezultata, od čega su 3 pozitivna, saopšteno je nakon sastanka opštinskog štaba za vanredne situacije. Ukupan broj obolelih na području Milanovačke opštine je 24. Dva lica su preminula i ukupno je 4 izlečeno. Kršenje zabrane kretanja za starije od 65 godina nije bilo. Zabeležena su 2 narušavanja policijskog časa i ta lica su odmah procesuirana. Sva lica koja su potvrđena na COVID-19 su nam poznata, a danas ćemo dobiti novu listu kontakata za jednu osobu, rekao je Dejan Kovačević, komandant štaba za vanredne situacije opštine Gornji Milanovac, i dodao da sva novoobolela lica su iz jednog žarišta, svi su izolovani, a povećanje broja obolelih je očekivano. Ono što je značajno je da su svi sa blagom kliničkom slikom i nadamo se da će tako ostati, da virus sam po sebi slabi i da nećemo imati dodatnih komplikacija, zaključuje Kovačević. U opštoj bolnici trenutno leži 16 pacijenata, od toga 12 dokazanih kao COVID pozitivni. Za 4 pacijenta se čekaju rezultati prvih uzoraka, koji će biti najverovatnije ponovljeni s obzirom da su uzeti pre 3 dana. Direktor opšte bolnice, dr. Predrag Šutić, je istakao da je većina pacijenata dobrog opšteg stanja i da su odreagovali na terapiju. Jedno lice ima ozbiljniju kliničku sliku, rade se kontrolne analize na osnovu kojih će se doneti zaključak da li je za viši nivo, odnosno infektivno odeljenje kliničkog centra Kragujevac. U kliničkom centru u Kragujevcu trenutno se nalaze 3 pacijenta iz Gornjeg Milanovca, dok je u plavoj hali u Čačku smešteno 2. Za pacijente kojima su stigli rezultati sinoć, danas će prema protokolu biti određeni dodatni pregledi, laboratorija i snimak pluća i u zavisnosti od nalaza moguće je da budu prebačeni u centar u Atenici.